Pomaže Bog, braći i sestre, nalazimo se u četvrtoj nedelji Velikog Vaskršnjeg posta, posvećenom Svetom Jovanu Lestvičniku. Ispred hrama ćemo sačekati našeg preosvećenog vladiku, koji će služiti ovde svetu arhijerejsku liturgiju sa početkom u 9 časova. Narod verni koji će biti prisutan pričestit će se na ovoj svetoj službi, a sama služba nas podsjeća pre svega na uspon koji trebamo ostvariti tokom ove nedelje i nedelja koje su ispred nas, zato i slavimo Svetog Jovana Lestvičnika koji nas podsjeća na duhovno uspinjenje koje je pred nama. U četvrtu nedelju Velikog posta njegovo preosveštenstvo, episkop šumadijski gospodin Jovan, služio je svetu arhijerejsku liturgiju u hramu Svetog Save u kragujevačkom naselju Aerodrom. Preosvećenom su sasluživali protojerej Stavrofor, dr. Zoran Krstić, arhijerejski namesnik kragujevački, protojerej Stavrofor, magistar Rajko Stefanović, protojerej Aleksandar Borota, protonamesnik Aleksandar Senić, protonamesnik Nemanja Mladenović i jerej Aleksandar Mirković, jerodjakon Vasilije Starovlah, đakon Goran Anđelković i đakon Aleksandar Đorđević. Štecirali su dr. Marko Petrović, Miloš Kocić, Dimitrije Jakovljević, Filip Berić i Lazar Antonijević. Po pročitanom evanđelju po Marku, preosvećeni vladika se obratio vernome narodu i učenicima koji su ispunili ovaj sveti hram. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, braćo i sestre i draga deco Božija, na prvom mesu danas koji smo se ovde sabrali na ovu službu, na ovu molitvu, da zablagodarimo Bogu što nam je Bog dao duhovne moći i telesne snage da prebrodimo prvu polovinu Vaskršnjeg posta i da uđemo u ovu drugu polovinu časnog posta i da kroz post, kroz molitvu, a nada sve kroz smirenje, dočekamo taj najradosniji praznik, praznik radosti, praznik ljubavi, to je praznik Vaskrsenja Hristovoga. Današnja nedelja u crkvi se naziva da je ona sredoposna, znači sredina je posta Vaskršnjega, braćo i sestre, u kojoj se čita, kako bih rekao, toliko toplo, ljudsko i rekao bih nadasve osjećajno evanđelje koje smo mi danas ovde čuli. Ono nam opisuje jedan predivan i veoma poučan događaj koji govori kako je jedan otac doveo svoga sina pred Hrista, koji je, braćo i sestre, bio i nem i gluv, koji je doveo ga do Hrista da ga Hristos isceli, da ga Hristos ozdravi. A nadasve iz ovog evanđelja vidimo da je ovaj sin ovoga oca, pored te telesne bolesti, imao i onu duhovnu bolest. A to je da je bio posedut od demona. I to je svakako, braćo i sestre, jedan od najtežih oblika obolenja koji čovek može da oboli. Iz ovog evanđelja i događaja iseljenja možemo na prvom mestu videti, braćo i sestre, ljubav Boga prema čoveku, prema ljudima. Ljubav Boga koja se ogleda, dragi moji, u tome da Bog ne želi da niko od nas propadne, da niko od nas ni duhovno pa ni telesno pogine,
nego Bog želi, braćo i sestre, da se mi spasemo. Zato je Bog i došao u ovaj svet, zato je Bog pretrpeo sve ono što je pretrpeo, zato je Bog i na krstu bio raspet i vaskrsao radi nas i radi našeg duhovnog iseljenja i radi našeg večnog spasenja. Dakle, braćo i sestre, rekoh da Bog ne želi da mi telesno ni duhovno propadnemo, osim ako, ukoliko to nije stradanje radi ljubavi Božije. Zašto kažem radi ljubavi? Pa zato što je Bog radi ljubavi stradao za nas. I zato Bog, braćo i sestre, traži od nas jedno, a to je da na njegovu tu božansku veliku ljubav uzvratimo našom čovečanskom ljubavi, ljudskom ljubavi. Da znamo da bar ako ništa drugo da zablagodarimo Bogu i da zahvalimo Bogu za tu njegovu preveliku ljubav koju nas On stalno, braćo i sestre, obasipa. Zatim također vidimo tu ljubav Božiju koja poseže za svakim čovekom. Bog voli sve podjednako, i grešnike i pravednike. Grešnike voli da bi taj grešan čovek osjetio tu ljubav Božiju i prestao da greši, da bi se vratio Bogu. Pravednike također voli da bi ti pravednici još više bili učvršćeni u ljubavi Božjoj. Dakle, braćo i sestre, vidimo, kažem, tu sveosećajnu ljubav za svakoga čoveka u svakoj njegovoj nevolji, u svakoj njegovoj patnji, u svakom njegovom stradanju. I Bog je tu. I onda kada mislimo, braćo i sestre, kad nam se nešto dogodi u životu, pa ili stradamo, ili obolimo, ili ne znam šta, pa nam se učini, Bog nije tu, kako taj Bog ne vidi da ja bolujem, da ja stradam. Vidi Bog, On je tu. Pored mene i pored tebe, braćo i sestre, ukoliko mi Boga imamo u sebi. Vidi Bog i osjeća, On je najosjećajnije biće božansko koje osjeća i našu muku, kao što rekao, i nevolju, ali je potrebno samo mi da zatražimo pomoć Božju. Da ga molimo, da ga zamolimo, da mu kažemo, Gospode pomozi, Gospode isceli, Gospode spasi. Bog će nas spasiti i postupit će po našoj molitvi onoliko kako mi verujemo u Boga, braćo i sestre. Jer nama, kao što kaže Sveto pismo, sve biva od vere. Dakle, pored ljubavi Božije, braćo i sestre, mi vidimo, opet ponavljam, to saosećanje Božije prema nama, kao što je to i Hristos pokazao iz ovog današnjeg evanđelja, ne samo prema sinu ovoga oca, nego i prema samom ocu. Jer roditelj, kad se nešto desi detetu, on strada, on pati. Zašto? Pa zato što voli to dete, svoje dete. Zato što želi da to dete bude zdravo, da to dete, braćo i sestre, ozdravi. Dakle, Gospod će nas prepoznati u onoj meri koliko mi budemo prepoznali njega, Boga, u sebi i prema našim bližnjima. Koliko mi osjećamo i radost
i tugu drugoga čoveka. Dakle, braćo i sestre, to je vrlo važno da znamo da Bog, ponavljam i sebi i vama, voli nas, ali zato mi treba da volimo njega. I zato se u Svetom pismu i kaže da Bog zavole pre nas nego što mi smo zavoleli njega. I kao treći segment današnjeg evanđelja vidimo veru. Veru, braćo i sestre, vidimo veru da je vera šta osnov onoga čemu se nadamo i potvrda stvari nevidljivih, kako to lepo kaže apostol Pavle. I u tome je sažeta sva dubina naše vere, braćo i sestre. Također uviđamo svojim sposobnostima ne možemo postići sve ono što možemo upravo verom. Zato i Gospod kaže, sve je moguće onome koji ima vere. Koji nema vere, njemu ništa nije moguće, braćo i sestre. Sve je moguće onome koji ima vere. Dakle, braćo i sestre, vidimo ovde još da je vera ta koja nas povezuje sa Bogom. Da je vera, braćo i sestre, glava i koren. Da je u stvari vera naš lični susret sa Hristom, sa Bogom, braćo i sestre. Dakle, vera, ponavljam, vera je glava i koren. I jedna od glavnih osobina vera jeste ta što u stvari vera oslobađa čoveka od njega samoga. Od svih njegovih strasti oslobađa njega. I on, kad se oslobodimo samih sebe, svega onoga što je negativno u nama, i onda pojačamo veru u Boga u nama, onda mi shvatimo, braćo i sestre, da je zaista ispravno ono što kažu sveti oci. A oni kažu, braćo i sestre, da verom treba da živimo. Da verom, braće i sestre, treba da hodimo. Da kada verujemo, mi u stvari ne živimo sebi, nego živimo za onoga u koga verujemo. To je vera, braće i sestre. Znači, živimo u onoga koga verujemo. I zato će u evanđelju da se kaže, to kaže apostol Pavle, onaj koji hoće da priđe Hristu, on treba da veruje da Bog postoji, braćo i sestre, i da Bog nagrađuje pravu veru, jaku veru, evanđelsku veru, moćnu, a ona je moćna, braćo i sestre. Dakle, vera nas oslobađa od mnogih briga, od mnogih nevolja, oslobađa nas od očaja, jer mu vera takvom čoveku govori da postoji spasitelj. Vera nam govori da postoji spasitelj. A gde je spasitelj, braćo i sestre, tu je i spasenje. Gde spasitelja nema, nema spasenja. I ako mi sad ne tražimo spasenje, neće nam Bog ni dati. Ali Bog, kao što rekoh, Bog hoće da se svi mi spasemo. I zaista, braćo i sestre, sve polazi od vere. Sve. Zato Gospod Hristos i kaže ocu ovoga deteta iz današnjeg evanđelja, kad je on kazao: Gospode, ja sam dovodio svog sina i kod svojih apostola nisu mogli da ga izleče,
Ako kaže, možeš, šta pomozi mu, kaže, u tom vapaju, roditeljskom vapaju, bolu. Otac se obraća Hristu i kaže, ako možeš, šta pomozi mu. A Gospod ga teši i kaže, hoću, ali da li ti možeš da veruješ da ja to mogu učiniti? I kad je taj otac video, osetio šta znači vera, a posakla ga i reči Hristove, šta je rekao? Gospode, pomozi mome neverju. Mislim da je ovo i ključna tema današnjeg evanđelja, jer kad kaže Gospode, pomozi mome neverju, a ona nas poziva da proverimo svoju veru, braću i sestre. Ono što ovih dana češće govori, da znamo da vera nije samo nešto što je moje lično, nego da je vera zajednice, vera crkve Hristove, braću i sestre. To je vera. Da proverimo veru i da se molimo onako kao što su se i apostoli molili. Gospode, dometni nam vere. Jer su i oni osjetili šta znači vera. Kad je Gospod najčešće i pitao da li veruješ onoga koga je hteo da isceli, da ozdravi i tako dalje. Dakle, braćo i sestre, ove reči Hristove upućeni su svakome od nas, svakome koji veruje u Boga i koji se molitveno obraća Bogu za pomoć. To je poziv, ali na koju veru? Ponavljam, veru živu, braću i sestre. Veru živu, veru iskrenu, veru duboku, veru smirenu, nepokolebljivu veru. Veru koja ima silu da i čuda čini. Zato se i kaže, gde ima vere, tamo se i događaju čuda. Gde nema vere, taj neće da poveruje u čuda Božija. U ovim posnim nedeljanama nam, braćo i sestre, crkva upravo nas poziva na veru, na molitvu. Poziva nas, braćo i sestre, na post, da bi kroz post ušli u pokajanje. Poziva nas crkva, braćo i sestre, da znamo i da shvatimo da bez pokajanja, a post nas uvodi, kao što rekao, u pokajanje, nema nam spasenja. A bez pokajanja nema nam promene. A kome od nas ne treba promjena? Kome od nas ne treba da se kajemo, braćo i sestre? Jer smo svi grešni. Svi nosimo greh u sebi. A to je greh koji nas udaljuje od Boga. A kad se ispovedimo, kad otkajemo, kako bi rekao naš narod, greh, onda osjetimo radost. Šta znači pokajanje? A pokajanje šta znači, braćo i sestre? Pokajanje je ravno vaskrsenju. Jer znači, čim si se pokajao, znači da si se promenio, znači da si postao bolji čovek. Da si postao bolji hrišćanin, braćo i sestre. I zato u ovoj nedelji, braćo i sestre, i ovoj budućoj koja je ispred nas, crkva ističe dva stuba upravo ljudi koji su verovali i veruju. A to je, braćo i sestre, dva stuba monaštva. Danas crkva nam ističe upravo taj primjer molitvenosti, smirenja i smireno umlja svetog Jovana Lestvičnika, a sljedeće nedelje će to biti sveta Marija Egipćanka.
Na životu svetog Jovana i na primjeru svete Marije Egipćanke vekovima su se poučavali i uzimali kao primjer i monasi, a i laici, braćo i sestre. I monasi i laici više eto od 15 vekova od kada su oni živeli. Sveti Jovan Lestvičnik napisao je, braćo i sestre, to najznačajnije delo koja se zove Lestvica, koju bi svi, svaki od nas trebao da pročita i da se malo udubi, da tako kaže. A Sveti Jovan je Lestvicu napisao, braćo i sestre, na molbu jednog drugog igumana koji je bio u blizini manastira Svete Katarine, gde je Sveti Jovan i živeo, podvizavao se i bio iguman, jeli? I on ga je zamolio kao iskusnog molitvenika, kao velikog molitvenika koji je znao kroz molitvu i veru da se bori sa svim iskušenjima i nedaćama. I on je zaista napisao ovo veliko delo, braćo i sestre. A mogao je da napiše ovako jedno delo zato što je on vrlo mlad otišao u manastir Svete Katarine na Sinaju. Znači, prošao je sva iskušenja. I on je napisao, braćo i sestre, zato što je prošao sva poslušanja u manastiru, sva poslušanja i bivao izložen, kao što rekoh, raznim nevoljama i iskušenjima. Zato je on i nazvao ovo svoje delo Lestvica, merdevine, kako bismo mi danas kazali. Da nam je on izložio kako, ako hoćemo da se spasemo, kako treba postepeno da se uzdižemo ka nebu. Ne možemo preskočiti stepenice. Moramo temeljito, što bi se reklo, savladati jednu dobru hrišćansku vrlinu. A kad savladamo jednu hrišćansku vrlinu, sama ta vrlina koju smo ostvarili u nama, ona već traži da usavršimo se i u drugoj, trećoj i svakoj vrlini, braćo i sestre. Dakle, u isto vreme Sveti Jovan Lestvičnik nam ukazuje na onu drugu lestvicu. Onu drugu lestvicu koju smo čuli iz današnjeg evanđelja, a to je lestvica blaženstva. Predivna pouka. Predivne zapovesti, braćo i sestre. Dakle, lestvicu blaženstva, koja je put čovekov koji započinje upravo čime? Smirenjem, smireno umljem. I zato pomolimo se Gospodu da nam, braćo i sestre, Gospod nadomesti veru. Da nam nadomesti vere, jer onaj koji veruje, kao što rekoh, ne pripada sebi, nego onome u kome veruje. Vera je vrlina koja nas čini ljudima i daje nam, kako bih rekao, moć da naša bogočežnjiva duša pronađe utočište u krilu našeg Spasitelja. Njegovo je krilo veliko, braće i sestre. U njegovom krilu svi imamo mi mesta ako hoćemo. Dakle, vidite, Bog hoće da mi budemo u njegovom krilu, da tako kažem. Bog kome je mala i nebo i zemlja. Ali taj Bog kroz smirenje smirava se da ga mi možemo smestiti u naše malo srce, u naše mala nebca, da tako kažem.
Zato, braćo i sestre, ako hoćemo da nas Gospod isceli i duševno i telesno, da nas obdari, da nas, bolje rečeno, odbrani od nečastivih sila, potrebno je da u sebi imamo ovu sveštenu, kako bih rekao, trijadu, a to je vera, to je post, to je molitva. Neka nam Gospod pomogne, neka nas molitve svetog Jovana Lestvičnika budu primjer šta znači, braćo i sestre, iskreno verovati, šta znači iskreno se moliti, šta znači, braćo i sestre, iskreno i pravilno postiti. A moć posta i molitva je ogromna, veliki, jer je Gospod upravo rekao da se postom i molitvom i demoni izgone. Neka nam Gospod pomogne da sežemo kao ovom velikom prazniku, da nam Gospod, da osjetimo radost. Nama treba radost danas, braćo i sestre. Ne ona radost ovozemaljska, treba nam i ona, i ljudska, ali radost Božija, braćo i sestre. To je radost koja ne prestaje i to je radost koju doživljava svaki onaj koji se moli, veruje i posti Boga zbogastu. Veliki broj vernika i učenika se pričestio životvornim i spasonosnim telom Gospodnjim, potvrđujući svoje hrišćansko prizvanje i naznačenje. Preosvećeni vladika je posle završene liturgije blagoslovio verni narod, koji je sabran sa svojim pastirom, uzneo molitve i zablagodario Bogu na svemu.